Glavni grad je prešao na privremeno finansiranje jer u zakonskom roku do 31. decembra prošle godine nije usvojen budžet. Gradonačelnik Podgorice Saša Mujević gradsko je kazao da je budžet najbitnija stavka u funkcionisanju glavnog grada i poručio da na jutrašnjoj sjednici od odbornika očekuje konstruktivnost. Apsolutno to nam je žila kucavica za sve buduće projekte, sve ostalo. Dakle, očekujemo jednu konstruktivnost, očekujemo da se budžet usvoji i da konačno imamo jednu dobru osnovu da možemo krenuti u implementaciju svih onih ambicioznih projekata koje smo zacrtali. Na pitanje da li su moguće opstrukcije od pojedinih partija, Mujević odgovara odrično. Ne, naravno, smatra da su odbornici lokalnog parlamenta veoma odgovorni, da su vrlo, kako bih rekao, prijateljski raspoloženi prema glavnom gradu, prema projektima. Ovo je Podgorica, je grad svih nas i zaista smatram da svi mi jednako istim intenzitetom volimo Podgoricu i želimo da se ona razvija, tako da smatram da ćemo biti konstruktivni i da ćemo vrlo brzo, dakle, sutra ili već preksutra imati usvojen budžet. Osim rasprave o budžetu na dnevnom redu s jutrašnje sjednice, trebalo bi da se nađe izbor potpredsjednika Skupštine glavnog grada, predlog odluke o organizaciji proljećnog pazara 2025. godine, predlog programa rada Skupštine, predlog odluke o izmjeni poslovnika Skupštine glavnog grada, predlog odluke o izmjeni i dopuni odluke o obrazovanju radnih tijela Skupštine glavnog grada, kao i izbor i imenovanja.